Pregled dnevne štampe u nastavku. Ajmo da vidimo šta pišu kolege iz nezavisnog dnevnika Vijesti. Evo kako izgleda njihova naslovna strana. Porast mortaliteta za 7 mjeseci, nestao manji grad. Tako glasi naslov, a na drugoj i trećoj strani detalji. Negativni prirodni priraštaj registruje se već mjesecima. Od septembra do aprila umrlo 1668 ljudi više nego što se u istom tom periodu rodilo. Dodatan broj smrtnih slučajeva može biti indirektno u vezi sa koronavirusom ili može biti posljedica oslabljenog pristupa zdravstvenoj zaštiti tokom COVID krize, rekao je Galić. Treći sastanak u ponedeljak. Biraju između rekonstrukcije ili nove vlade. Vladajuće partije će se izjašnjavati o predloženim rješenjima za izlazak iz krize. Nacrt je spreman, a možda i nije. Oprečni odgovori ministarstva o izradi novog propisa o visokom obrazovanju. U vijestima jutros čitajte na 17, to je televizijske i druge igre, ostadok bez teksta. Kavčani prijatelji da će zapaliti zatvor, o tome možete čitati na 12. strani i čitajte na 11. o švercu kokaina, TAS preuzimao milione od droge. Dan donosi na naslovnoj. EZT je pokrenulo finansijsku istragu protiv navodnih vođa kavačkog klana osumnjičenih za više krivičnih dijela. Provjeravaju porijeklo imovine Kašćelana i Zvicera. U ovom tužilaštvu u predmetu koji je formiran protiv SK i drugih lica u toku je finansijska istraga i prikupljaju se sve neophodne činjenice i podaci, a više informacije i podataka nije moguće saopštiti radi zaštite interesa ovog postupka. Saopšteno je za dan iz SDT-a. Jedan od lidera DF-a tvrdi da mu državni organi od marta ne dostavljaju procjenu o ugroženosti i bezbjednosti. Knežević traži dozvolu za nošenje oružja. Javni servis čeka novi finansijski izdatak zbog greške u obračunu zarada od 2011. do 2019. godine. RTCG će morati da obešteti 1600 radnika. Teška saobraćajna nesreća na putu Budva-Cetinje, stradao Cetinjanin. Zatim čitajte u danu, nikad veća borba za mjesto predsjednika privredne organizacije, nova vlast hoće da preuzme komoru. Na sjednici Ustavnog odbora nijedan kandidat nije dobio potrebnu većinu bez predloga za sudije Ustavnog suda. Da vidimo šta kaže Pobjeda. Iako se širi optimizam pred novi sastanak parlamentarne većine, mali su izgledi za kompromis 19. jula. Odumiranje vlasti na rat, tako glasi naslov. Kaže, u Zapad vidi Demokratski front kao glavni remetilački faktor i rado bi ih smjestili van sadašnje vlasti. Problem je međutim što je Demokratski front najjači politički igrač unutar vlasti, što su sposobni da potpuno blokiraju svaki ozbiljniji potez izvršne vlasti ili izglasavanje zakona u parlamentu. Zato se sada pokušava pronaći nova pregovaračka strategija. Predsjednik Đukanović u Slovačkoj je dočekan uz najviše vojne i državne počasti. Bez podrške Brisela nema evropeizacije Zapadnog Balkana. Ministarstvo pravde dalo je saglasnost da se traga za osumnjičenim bivšim direktorom Uprave za nekretnine. Raspisana međunarodna potjernica za Kovačevićem. Savjet RTCG odgodio izjašnjavanje o inicijativi Medija centra kojom se traži oslobađanje upravljačkih organa od konflikta interesa. Nijesu razmatrali zahtjev da se mijenjaju statut i poslovnik. Predsjednica Patriotsko-komitskog saveza podnijela krivičnu prijavu protiv bivših članova partije. Knežević Perišić, kongres će odlučiti kako ćemo dalje. Zbog neažurnosti državnih organa mogu da ostanu bez prava. Počela primjena zakona o životnom partnerstvu osoba istog pola prema podacima pojedinih NVO još nema prijavljenih kod matičara. Izašao je i novi broj nedjeljnika Monitor. Evo kako izgleda njihova naslovnica. Kažu, nevolja nevolju stiže od agrobudžeta do požara. Zašto gori crnogorska poljoprivreda? Godinu dana protesta mještana Bara Kraljskih, male hidroelektrane, agonija koja traje. Crnogorski dug između zapada i istoka, kako smo hedžovani.
to su naslovi u Monitoru, a sa nama je Predrag Nikolić iz Monitora. Dobro jutro, Predraže. Dobro jutro. Dobro nam došao. Bolje vas našao. Ajde, prije nego krenemo da komentarišemo šta to da čitam u ovonedeljnom broju Monitora, kako ti izgledaju naslovnice jutros? Šta bi izdvojio? Izdvojio bi svakako najzanimljivija mi je ovaj naslovnica vijesti. To je jedno od suštinskih problema koji muči Crnu Goru već godinama, ako ne i decenijama. Vrlo je zanimljiv taj... Nevezano za koronavirus, da. Da, ali vrlo je zanimljiv taj presjek koliko je koronavirus i nefunkcionisanje zdravstva u stvari uticalo na smrtnost. Inače, čini mi se da je to dugogodišnji problem na koji niko ne obraća pažnju. Mi imamo stalno iz godine u godinu pusta sela, sve manje se đaka upisuju u osnovne škole po sjeveru. Neke škole se gase zbog nemanja učenika. Tu naravno ima imigracije i to, ali jednostavno taj natalitet iz godine u godinu opada. Neke strategije za oporavkom nema, ani ne može biti bez ekonomskog jačanja. Tako da čini mi se prava tema i svakako otpon od ovih tema koje zamaraju ne samo zbog ljetnje žege, nego i zimi i ljeti u svim godišnjim dobima, znači stalne teme, nacionalne, nadgornjavanja. Evo sad smo vidjeli oko 13. jula, opet ista priča koja ko se stalno vrti. Ko nije čestitao? Ko je čestitao, ko su oslobodioci, ko je sve učestvovao. Čini se da jednostavno otvaraju se neka pitanja. Pandemija, vidimo da Evropska komisija je postigla dogovor za taj zeleni odgovor eliminisanja naftnih proizvoda. Zatim imamo tu tehnološku revoluciju koja traje. Mi kao i prije kroz istoriju smo opet zabavljeni s nekim pogrešnim stvarima, jednostavno daleko od toka i duha vremena, što nije ni čudo. Eto, to govori da smo još uvijek, nažalost, ta provincija civilizacije koje god, ali s tom razlikom što mladi nisu oni, zahvaljujući baš ovoj revoluciji tehnološkoj, oni su u toku sa svim stvarima, tako da čini mi se da njih sve manje interesuju dnevno politička nadgornjavanja. Čitav svijet im je pred očima, pa vidjet ćemo hoće li oni uspjeti neku bolju budućnost s manje tenzija i rasprava oko prošlosti da ostvare. Jutro se priča, mislim danima se priča, evo jutro sa naslovnicama, treći sastanak u ponedeljak, biraju između rekonstrukcije ili nove vlade, jedan naslov, drugi kaže odumiranje vlasti na rat. Da, igre moći, nemoći. Pa evo, odumiru intenzivno, ali nikako da se desi taj konačni udarac. Čini se da je tu naravno teža moći i nemoći i očekivanje od mogućih izbora. Ne vjerujem da će to pitanje tako brzo da se riješi. A inače je ljeto, opušteni su i političari, tako da vjerojatno će se za neki finalni dogovor čekati jesen. A sve je naravno u opticaju. Čini mi se to pobjeda da pohvalim veoma lucidno ovaj podnaslov da Zapad, vjerovatno svjedoci smo tome već duže vrijeme, DF sa tom retorikom i svim tim što nose i ne odgovara, sve manje odgovara i DPS, ali nažalost ove druge stranke nemaju tu taj kapacitet politički i legitimitet izborni da sami nešto ostvare. Kakvi će dogovori biti i da li će se dogovoriti, vidjet ćemo, a valjalo bi što se nas građana tiče čisto da se dogovori i da se kreće u rješavanje nekih stvari. Meni se ne čini da jedno od glavnih pitanja koje nije u fokusu, to je ovo otvaranje ove evropske perspektive koja, znači, iz Brisela su jasni, imamo posljednjih mjeseci te jasne poruke da su spremni da naprave neke ustupke, da pomognu i to. Dobro bi bilo da se političari dogovore oko toga, jer neđe je to taj bolji život
koji bi eto trebao da se veže za taj ulazak u Evropsku uniju, najviše u interesu političara, tako da ako misle na građane, u interesu građana, ako misle na građane, trebalo da se tome okrenu, a ne koje je na pravoj strani istorije i kako je bilo od 18. 45. 48. i 90. koje je bio gdje, tu bolje i da ne otvaraju, svi oni nisu baš tu nemaju neke argumenta, a na kraju kraja građane to bi trebalo sve manje da interesuje, a više taj neizvjesni ekonomski prosperitet koje svi obećaju, ali samo kad su izbori, pa onda vrlo brzo zaborave na njega. Šta očekuješ ti, da li će nešto da se riješi u ponedeljak na ovom sastanku? Pa ne očekujem ništa ovog, ništa značajno. Misliš li da ćemo da idemo na nove izbore? Pa je izvjesno. Mislim, to niko ne zna, evo pitam te, šta ti im? Ne znam, mislim da trenutno ne, da ovim glavnim političkim akterima ne odgovara. Mislim da su dosta urušili svoj taj, kako se oni to kažu, izborni potencijal u posljednjih 6 mjeseci, posebno najjače političke strukture koje su, jednostavno to je evidentno, skrenule svoje političko djelovanje u čisti nacionalizam. Niti je ko 30. augusta prošle godine glasao za nacionalno, ni za srpsko, ni za crnogorsko, ni za ostalo. Jednostavno, zna se, oni su to zaboravili. Glasili su ljudi za više pravde, za neki izvjesniji i bolji život. U neko vremenu oni su sada krenuli s tim pričama sa zaoštravanjem, tako da u ovom trenutku čini mi se da im izbori ne odgovaraju, ali sve se mijenja, na kraju krajeva oni kreiraju taj politički ambijent, vrlo lako mogu podići tenzije posle, već ako počnu od septembra, samo da se završe odmori, s tim što ide avgust, svi će oni da idu malo da odmore i onako su preopterećeni, pune su im glave svega i svačega, tako da dobro je bilo da se taj dogovor što prije postigne, ali kako su sad posložene kockice, nešto sumnja. Vratit ćemo se na neke od naslova da prokomentarišemo ovo sa naslovnice Monitora. Mislim, pričali smo o tome, nije ništa novo, ali zaista dok se sve ovo dešava, s druge strane, kako ste i vi sami u naslovu rekli, gori, vi se pitate zašto gori crnogorska poljoprivreda, ona zaista je li gori. To smo vidjeli. Ali čuli i resorno ministarstvo. Nevolja nevolju stiže od agrobudžeta do požara. Vi kažete o čemu sve pišete, ko su vam zagovornici, šta kažu, je li ima nešto novo? Pa ima, ali to je taj sistemski problem, pored političkih rasprava i velikih pitanja koja se svakodnevno rešavaju, ljudi moraju da žive, poljoprivrednici. Par puta su prijetili da će prosuti mlijeko, da to jednostavno oni moraju da funkcionišu, moraju da rade, njihov posao je od ranog jutra do kasno uveče, moraju da bi opstali. I zato država treba da funkcioniše. Očigledno da ovaj prethodni period nisu dobro funkcionisali, ne samo što se tiče nove vlade, nego i svih prošlih. To su ta obećanja koja su bila da će biti bolje i poljoprivrednicima i turističkim radnicima. Na kraju i zapošljenima, ovima u trgovinama koji dan danas rade. Evo sad je ta priča da je neophodno ukidanje te neradne nedelje. To su ti sitni pomaci da se vidi neki napredak kojih u dovoljnom mjeri još uvijek nema, a koji bi trebali. Monitor naravno piše o tome, piše i o malim hidroelektranama. Evo, sad se navršava godinu dana od kad mještani Kraljskih bara protestuju. U međuvremenu se promijenila i vlast. Imali smo čvrsta obećanja. Čuli smo ih, da, šta kažu. Da, oni sad prozivaju. Oni su eksplicitni da se ne miješaju u politiku i da ih politika ne interesuje. Ali spravno su imali, posebno posle izjava tih sad najviših zvaničnika, da će priča sa malim hidroelektranama, koja je sad svima jasno dokazana da pravi, nema nikakvih, pravi ekološke probleme,
čak i financijske, 3% struje samo imamo od tih obnovljivih izvora energije, da je jednostavno štetna i za prirodu i za građane. I očekivali su od zvaničnika sadašnjih koji su obećavali da će se to završiti, da tome dođe kraj. Međutim, evo, koliko je prošlo 7 mjeseci, oni i dalje protestuju, nemaju neka obećanja da će to vidjeti ovaj neki povoljni epilog za njih, ali oni su riješeni da ne daju svoju vodu, od toga žive i onaj koji ih je u tom kraju malo ostalo. Zanimljivo je da to su tri rijeke tamo u tom kraju jedine koje nisu stavljene u cijevi. Tako da bi dobro bilo i da neko obrati pažnju i na to i da riješi taj problem. Godinu dana ljudi protestuju pa da vide da je veliki strah od investitora koji sad i tuže državu, traže milione za navodno izgubljenu dobit. Međutim, niko se ne okreće na neke predloge da je jednostavno čitav taj posao od samog starta problematičan, čak i nezakonit. A ako vidimo ko je sve uključen u taj posao, jasno je da je tu ovaj velika sumnja u korupciju, jer naravno taj posao radili su i rade samo ljudi bliski ovaj vrhu DPS-a. Zašto nova vlast malo ovaj rigoroznije i oštrije ne krene u rješavanje tog pitanja, to je već njihov problem na koji se građani čude. Naravno, tužilaštvo je nemoćno kako jučer, tako i danas da uđe u te stvari da riješi, ali evo čekamo, znači, neko novo tužilaštvo pa da oni preuzmu stvari u svoje ruke. Čekamo. Kao i da se. I o javnom servisu se piše jutros, pa kaže naslov: članovi savjeta RTCG ćute o mogućem sukobu interesa. RTCG će morati da obešteti 1600 radnika. To je druga tema. Javni servis čeka novi finansijski izdatak zbog greške u obračunu zarada od 11. do 19. Onda Pobjeda kaže: savjet RTCG odgodio izjašnjavanje o inicijativi Medija centra o kojem se traže oslobađanje upravljačkih organa od konflikta interesa. Nijesu razmatrali zahtjev da se mijenjaju statut i poslovnik. Čuli smo gospodina Radonjića, on je za našu televiziju dao izjavu gdje smatra da nema konflikta interesa i da je nešto drugo posrijede, to parafraziram. Šta ti kažeš, jesi pratio situaciju? Pa jesam, onako ne baš pomno, ali čini mi se da drama oko javnog servisa tek počinje i da će tu isplivavati sve i svašta. Dobro je svakako da se ušlo u tu priču i tu se zakasnilo sa javnim servisom. Je možda trebalo prije rješavati sve te stvari. Svakako treba podržati i dobro bi bilo kad bi imali stvarni javni servis. Ovo do sada svakako nije bio ono ni nalik nečemu što je javni servis i što je u službi građana. Čini mi se da su očekivanja ta prevelika, ne može se to baš za kratko vrijeme tako. I očekivanja, a i neka uloga javnog servisa u budućnosti, mislim da su ta očekivanja nerealna. Jednostavno sada imamo više uticaja i na javno mijenje i to što su pokazali prošli izbori preko društvenih mreža, tako da i tu, pored štampe koja je odavno izgubila taj svoj uticaj na javnost, i televizija koja se još drži, naravno imaće u budućnosti uticaj, ali manji nego što je imala prije. Sve se posebno kod mlađe populacije premjestilo na društvene mreže. Pa još uvijek to mreže. Nije, to su nam pokazali istraživanja, pa nije, da ipak televizija, ne znam, prošli put kad je bilo oko virusa, 78% se informiše preko televizije. A dobro, ljudi su bili zatvoreni kući i onda televizor svakako radi, ali ta smjena generacija sve će više da ovaj, u tom smislu urušava tradicionalne medije, a budućnost je ovih novih, ali dobro to je... Ovih što nas glava boli, da, što nas društvenih mreža i tu. Glava boli, da. Ali tu će morati da se... Ali svakako za javni servis trebalo bi da se riješi i na što jasni i transparentni način i da ne bude što manje tih političkih igara, svakako da političke partije tu nisu po strani. Vrlo im je bitno ko će biti izabran za generalnog direktora. Jel, i tu igra, svaki ima svog tu igra nekog favorita? Počinje.
vidjet ćemo do kraja ko će sve biti kandidati i kako će se pa za sad nam je poznat to gospodin Raonić i gospodin Marković. Pratit ćemo svakako, to nam ne može povećati iz ovog profesionalnog ugla. Čini se i da je nama kao novinari, kao profesiji u interesu da javni servis bude što profesionalniji, da bi to u krajnjem, da se digne taj standard i neki profesionalizam same profesije, a nažalost to do sada nije bio slučaj, čast izuzecima koji su tamo radili i dobro je da se ide, da se otvara šansa da javni servis, isto kao i drugi mediji, budu na većem nivou što se tiče i profesije, a i ostalih prava zaposlenih u medijima. Hvala ti, Peđa, mnogo. Hvala.